U novoj takmičarskoj sezoni Šabački muški rukometni klub za šampionske titule borit će se pod novim imenom Metaloplastika Eliksir. Sponzorski ugovor vrednosti 10 miliona dinara potpisala su dva šabačka brenda, kompanija Eliksir Zorka i rukometni klub Metaloplastika u prostorijama jedne od šest kompanija Eliksir grupe. Slogan saradnje je šampioni igraju dok ne pobede. Mi kao Eliksir Zorka smo neizostavni deo lokalne zajednice. Mi zapošljamo kao Eliksir grupa 1700 ljudi, ali u Šapcu imamo 600 zaposlenih. Kada na to dodate njihove porodice, kada dodate kompanije s kojima sarađujemo, preduzetnike, njihove zaposlene, njihove porodice, u pitanju su hiljade ljudi koji su na neki način direktan, indirektan povezani sa Zorkom. Kao takvi mi smo deo, integralni deo, da kažemo, Šapca. Zbog toga, ne samo zbog toga, mi učestvujemo u različitim projektima u gradu Šapcu. Pomažemo lokalnu zajednicu, da li je to kroz školske, preškolske ustanove, da li je to kroz zdravstvene ustanove, da li je to na kraju krajeva kroz sportske klubove. Izuzetno mi je zadovoljstvo što uspostavljamo, proširujemo, produbljujemo ovu saradnju sa Metaloplastikom. To je prirodan put jer Zorka i Metaloplastika su istinski simboli grada Šapca. Generacije su sasavale uz Metaloplastiku i Zorka je naravno sve vreme tu bila prisutna kao najveća firma u gradu. Ono što nas danas spaja su šampionske ambicije jednih i drugih. Ja bih iskoristio priliku da poželim Metaloplastici uspešnu sezonu i da kažem da se nadam da se vidimo na proslavi titule na kraju sezone na proleće. Metaloplastika Eliksir u novu takmičarsku sezonu sada sigurno ulazi rasterećenije, jer je i finansijska podrška izuzetno važna u stvaranju dobrih sportskih rezultata. Nadamo se veliku finansijsku stabilnost, nadamo se rasterećenost i u funkcionisanju i radnju, ali ono što sam rekao, to je velika podrška. Velika podrška jednom klubu, jednom timu, jednom duhu, jednom idealu. Nadam se da ćemo sada biti bliže šampionskoj tituli i ostvarenju svih ciljeva, to je da šampionski pehar donesemo u naš grad. Na nedavnoj promociji novog trenera Metaloplastike Vladana Matića, prvi čovek grada Šapca, dr. Aleksandar Pajić, izrazio je želju da na dresu plavih, pored grba kluba, zablista i logo novog sponzora. Želja i grada i kluba je ispunjena. Tačno je, najavio sam da bi bilo dobro za šampionske ambicije rukometnog kluba Metaloplastika da, pored pomoći grada kao sponzora i neko ko ulaže mnogo u sportovom gradu, ima jednog generalnog sponzora koji će pomoći da te svoje šampionske ambicije rukometni klub Metaloplastika i ostvari. Danas smo prisustvovali potpisivanju takvog ugovora i verujte mi, ovo je praznik za grad Šabac, zato što mislim da smo mnogo bliže onom cilju, a to je vraćanje šabačkih vanzemaljaca na rukometnu scenu Srbije. Bez obzira što smo ove godine osvojili kup, naše ambicije su mnogo veće. Želimo da igramo evropska takmičenja, ali pre svega želimo da rukometni klub Metaloplastika Eliksir, kako će se zvati u narednoj takmičarskoj sezoni, osvoji prvenstvo države. Čestitam i kompaniji i rukometnom klubu na ovom sponzorstvu. Grad Šabac je tu uvek da pomogne. Mislim da smo svi na istom zadatku, a to je da Metaloplastika je bila i ostaće brend grada Šapca. Zajedno sa fabrikom mineralnih đubriva idemo u te šampionske ambicije. U godini kada smo osvojili kup, kada smo doveli Vladana Matića kao trenera na klubu Metaloplastike, kada smo vratili ključeve sportske hale Zorka prvi put u istoriji grada, u vlasništvo grada, imamo ovakav ugovor, mislim da smo blizu šampionske titule, sve je na ovim momcima i stručnom štabu. Na svečanosti rukometaši Metaloplastike 2008. godište promovisali su novu opremu. Vukašin Ristanović, Momčilo Simić, Vojin Jerotić, Stefan Stojinović i Strahinja Stanojlović. Generalnom direktoru kompanije Eliksir Zorka Stefanu Komazecu novi dres plavih uručio je predsednik Metaloplastike Branislav Đurković. Kompanija Eliksir kao šampion kvaliteta, s druge strane višestruki šampionski klub Metaloplastika, verujemo da će biti tim koji pobeđuje i ispisuje nove stranice istorije zlatnim slovima, jer pobednici prate pobednike. Birajte pametno. Eliksir Zorka.